Yeah.
Ma ti serve super!
Вот по Панессе! Я скисаю, принял по дочь, я дать тебе решение, сразу. Ajmo, bliže honjati, bliže honjati! Bravo, Nikola! Ajde sad, do kraja, do kraja! Dajte! Hey, guys, I'm gonna get it!
25 minuta utakmice, Velez Zvijezda 1-0, Strijela s broj 18, Brendao de Souza. Kuharin Čević. Ajmo živo unutra! Thank you.
pucao! Odmah, odmah igrač u polju! Njegov crtaš u kraju, što je učinio. Ovo je učinio.
poslali! Pa će on Dino! Dino! Ajmo, dojke! Two minutes!
Prijedna lopta, druga lopta! Paso! Bliže, hajde tu! Kladionica Lutrije Bosne i Hercegovine novi je partner našeg kluba. Protekle sedmice su navijači našeg kluba imali priliku na Facebook i Instagram stranici Kladionice Lutrije Bosne i Hercegovine učestvovati u promotivnoj igri i usvojiti ulazište za današnji meč. Ipak najsretniji su bili Mahmut Alendar, Ahmet Alendar i Aldo Hožić, koji će danas dobiti priliku da izvedu akciju i osvoje bonus. Oni imaju zadatak da krenu sa centra i u roku od 30 sekundi pokušaju. Yeah.
Thank you.
Bojajte! Bojajte! Thank you.
Beograd 2-0, Milac broj 28, Edo Mihajlović. Thank you.
loše. Jedan gol, tri asistencije za Mehmeda Čusića. Brže, pas, suja, muso! Pasu, pas, pasu, pas! Thank you.
Škute Zvijezde, iz igre ulazi sa brojem 7 Milivoje Lazić, u igru ulazi sa brojem 21 Šveten Milošević. Thank you.
Kudeleža iz igrava za sabranom 24, Nema Hasanović, u igrava za sabranom 23, Perija Kedarno Dario. Thank you.
Thank you.
Пусть!